Explosión. Kako je lečenje prepe nakon aerodroma? Pa moram priznati su pet lečenja u Beogradu, pet lečenja obuhvatili na jedno mjesto. No, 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 no. Da li je karton i dalje najstroža kazna u fudbalu? Predsjednik 11. zajednice Srbije ima drugačije iskustvo. Pa zaista... Pa što da dođemo do fudbala, ne pet bilo na nogotik. Pa pet bilo na jednu legnu na njemnu vreda sam. Dobro, dobro, dobro.